Pratite GM Press. Danas su počeli radovi na rekonstrukciji krova u ekonomsko-trgovačkoj školi Knjaz Miloš u Gornjem Milanovcu. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović izjavio je danas da je broj krivičnih dela koja izvrše maloletnici u porastu i da će u cilju rješenja ovog problema Ministarstvo unutrašnjih poslova predložiti Ministarstvu pravde da se razmotri pooštravanje kaznene politike ili iznalaženje drugog rješenja po ugledu na zemlje Evropske unije. Stefanović je danas obišao policijsku upravu u Čačku, nakon čega je posetio i policijsku stanicu u Gornjem Milanovcu. Izložba fotografija Priroda u slici i neprilici otvorena je danas u osnovnoj školi Desanka Maksimović u saradnji sa Kulturnim parkom Kovionica iz Vraćevšnice. Izložene fotografije odabrane su na konkursu energetskog portala. Tokom dvomesečnog konkursa na njihovu adresu stiglo je preko 1200 fotografija, a među njima bile su i one upozoravajuće, koje pokazuju da se prema prirodi ne odnosimo uvek sa dužnim poštovanjem. Izložba je otvorenog tipa i svi zainteresovani građani moći će da je pogledaju do narednog petka. U nedelju 3. novembra biće obeležen jubilej 200 godina crkve Svetog Save na Savincu. Poziva se narod da u što većem broju dođe i proslavi ovaj veliki jubilej. Sveta arhijereska liturgija koju služi episkop Žički Justin počinje u 8 sati i 30 minuta. U okviru jesenje akcije besplatnog odnošenja kabastog otpada, kontejneri za kabasti otpad danas su postavljeni na rudniku na lokacijama Raskrsnica Rakića Grob i ulica Vojislava Ilića kod Samačke. Na navedenim lokacijama kontejneri će stajati jedan dan, pa je potrebno u što kraćem roku odložiti kabasti otpad. Fudbalski klub Metalac će u okviru 17. kola Prve lige Srbije u subotu sa početkom u 15 časova i 30 minuta dočekati Radnički iz Pirota. Biće to izuzetno bitan duel za oba rivala. Važan pre svega zato što su i jedan i drugi ozbiljni pretendenti za sam vrh tabele, o čemu svedoče njihove trenutne pozicije na prvenstvenoj lestvici, na kojoj ih razdvaja tek jedna pobeda više na kontu kluba iz našeg grada. Prema rečima meteorologa, u Srbiji danas umereno do potpuno oblačno i hladno, uz smanjenje oblačnosti do kraja dana. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, maksimalna dnevna temperatura do 12 stepeni. U Gornjem Milanovcu i danas umereno do potpuno oblačno i hladno, uz smanjenje oblačnosti do kraja dana. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, maksimalna dnevna temperatura 9 stepeni. Pratili ste GM Press.